Lijep pozdrav poštovani gledatelji. U Osijeku i Belom Manastiru djeluje besplatno savjetovalište za žrtve obiteljskog nasilja i njihovu djecu. Jedan je to od projekata Dječjeg kreativnog centra Dokica, čija je predsjednica nedavno sudjelovala na ženskom ekonomskom forumu u Rimu. Ovo je samo dijelić njihovih najnovih aktivnosti o kojima ćemo razgovarati u današnjoj emisiji. S nama su Ines Novak, lijep pozdrav. Lijep pozdrav. I Andreja Žulj-Jurišić. Dobro nam došli. Puno je tema, puno je aktivnosti projekata Dokica uvijek vrijedno radi i stvara, no krenit ćemo s ovim jednim velikim i važnim projektom savjetovališta besplatno, kao što sam rekla, i u Osijeku i u Belom Manastiru, da ćemo koliko to dugo funkcionira i na koji način. Tako je, savjetovalište za žrtve nasilja obitelji i njihovu djecu relativno je nov projekt Dječjeg kreativnog centra Dokica. Zapravo je to riječ o besplatnoj usluzi koje nudimo u okviru projekta Nova snaga, novi život. Nije izašlo samo tako, zapravo je proizašlo iz našeg savjetovališta za djecu i roditelje. To je zapravo savjetovalište koje je već postojeće unazad dužeg niza godina. I u okviru tog savjetovališta zapravo su se uglavnom javljali roditelji koji su imali potrebu uključiti dijete zbog određenih teškoća u funkcioniranju. Međutim, kroz rad s djetetom, ali naravno i s roditeljima, smo uvidjeli da u nekim situacijama zapravo je evidentirano nasilje u obitelji, pa je tako proizašao i ovaj projekt. Što se tiče samih usluga, u okviru projekta imamo individualno savjetovanje za žrtve nasilja u obitelji i njihovu djecu, grupe podrške za žrtve nasilja u obitelji te radionice socijalnih vještina za djecu. I kao što ste spomenuli, djelujemo na dvije lokacije, odnosno usluge pružamo u Dječjem kreativnom centru Dokica na adresi Otokara Kešovanje 4, te djelujemo u Belom Manastiru, odnosno u PIR centru u Šećerani. A na koji način se mogu roditelji i djeca uključiti u rad savjetovališta, potražiti pomoć i kakvu konkretnu pomoć im vi pružate? Dakle, sam projekt provodimo u partnerstvu s Hrvatskim zavodom za socijalni rad područnim uredom Osijek te područnim uredom Beli Manastir, tako da se zapravo žrtve mogu prijaviti putem uputnice zavoda. Isto tako nam se mogu javiti škole koje mogu uputiti djecu i roditelje, ali naravno i samoinicijativno putem maila podrska@dokica.hr. Da, dosta se često govori o problemu nasilja. Koliki je to zapravo problem danas? Koliko je slučajeva? Dakle, teško je govoriti o konkretnim brojkama jer kad govorimo o problemu nasilja obitelji, važno je spomenuti da broj evidentiranih slučajeva vjerojatno se razlikuje od realnog broja žrtava. Brojni su razlozi zbog kojih žrtve ne potraže pomoć. Jedan od razloga možda leži u samoj činjenici da nismo svi upoznati sa samom definicijom nasilja u obitelji. A s druge strane, same žrtve koje su zapravo u tim nekim okolnostima često same nekako projiciraju krivnju i odgovornost za ono što proživljavaju u samom odnosu. Na neki način uđu onaj krug naučene bespomoćnosti gdje ne vide izlaze iz same situacije, ne znaju na koji način zapravo izaći iz toga. S druge strane, postoji mogućnost da se na neki način boji neke osvete samog počinitelja nasilja. Ali kad govorimo o samom nasilju u obitelji, ono što svi mi najčešće pomislimo je primjena fizičke sile. Međutim, važno je napomenuti da dakle, nasilje u obitelji nije samo primjena fizičke sile, već isto tako naravno uključuje dio psihičkog nasilja, što nam je veliki problem. Zatim dio spolnog uznemiravanja, ali i ekonomskog nasilja. Dakle, samo nasilje u obitelji je zaista kompleksan pojam. Zato je tu Dokica da pomogne i da otvori oči, jel tako, drugima. Radite, kao što smo rekli, i kroz savjetovalište, bavite se tom tematikom i prije nego što je ovo pokrenuto. Pa da, evo, Dokica od samih početaka usmjerava svoj rad u pružanje i razvijanje, bih rekla, razvijanje socijalnih usluga. Tijekom godina smo ekipirali odličan tim stručnjaka, evo, koji osluškuje potrebe, jel? Htjela bih evo samo spomenuti ove grupe podrške. Naime, svojevremeno još u nekim razvijanjima ideja o tome na koji način bi pružali određene modele podrške. Sjećam se kad smo pričali o tome koliko su zapravo te grupe podrške jako dobre. Dobra je svaka usluga, da se razumijemo. U određenom trenutku osoba ima potrebu za individualnim pristupom, odnosno
savjetovanjem jedan na jedan. Međutim, jako su se dobro pokazale te grupe podrške i sjećam se svojevremeno prije kad sam istraživala ono, uvijek mi je bilo zanimljivo kako u Americi imate grupa podrške za ovo, grupa podrške za ono. Zapravo je jako dobro, a to su i kolegice u radu sa korisnicima, bilo da se radilo o programima podrške roditeljstvu, zapravo ta snaga grupe, ajmo reći, u kojoj se korisnici nakon određenog vremena opuste i spremni su podijeliti svoja iskustva, izuzetno, ja bih rekla, moćna skupina. Jer u trenutku kad ljudi otkriju da i netko drugi ima sličan problem, zapravo nastaje jedno povjerenje u kojem nekako i olakšate si malo tu svoju brigu i vidite da niste jedini s tim problemom. Zato smo upravo i u okviru ovog projekta kreirali zapravo i taj oblik rada, jel, gdje se pruža ta grupna podrška. Znači, individualno savjetovanje, grupna podrška, zapravo sve što treba. Koliko je važno evo raditi, kad sad govorimo o nasilju, konkretno u obitelji, i sa roditeljem i sa djecom, gdje tu nasilnik u toj priči? Mm-hmm. Kontaktirate li vi policiju, savjetujete li vi roditelje možda, odnosno djecu, da se obrate nekim institucijama? Dakle, kao što sam ranije napomenula, pitanje nasilja u obitelji zaista je kompleksan problem. I time smo se zapravo i bavili u okviru naše konferencije koja je bila u rujnu, povodom Nacionalnog dana borbe protiv nasilja nad ženama, gdje smo zapravo ekipirali stručnjake, odnosno sve lokalne ustanove koje rade sa žrtvama nasilja u obitelji, gdje smo naglašavali koliko je važna međuresorna suradnja upravo u tom području. I nam je zaista važno da žrtva u situaciji kada primijeti da doživljava nasilje u obitelji zna kome točno se obratiti i koju sve uslugu ona može dobiti. Tako da kada dođe kod nas, kada dođe do ovog dijela savjetovanja, ono što mi zapravo radimo u samom individualnom savjetovanju jest da vidimo koji su to njezini resursi i snage, da zapravo joj pružimo na neki način alate za nošenje sa samom situacijom. Da, dakle, sama situacija po sebi je već teška. Napravi taj iskorak, nekom priznati, javiti se, isto je težak. E onda treba dalje, jel tako, djelovati i reagirati. Tako je. Ono što mi nastojimo osigurati je zapravo biti to neko sigurno mjesto za njih. Mjesto na kojem će moći verbalizirati svoje stanje, iznijeti svoje iskustva i dobiti tu podršku koja im je prijeko potrebna. Znači, ponavljamo za one koji nas gledaju, možda ste sad uključili i u Osijeku i u Belom Manastiru, besplatno savjetovalište. Tako je. Znači, dovoljno je samo da nam se obrate putem maila podrska@edukica.hr i dogovore termin inicijalnog susreta. Dakle, naš stručni tim, odnosno psiholozi, su ti koji pružaju usluge i individualnog i grupnog rada. I vršnjačko nasilje je danas isto, nažalost, veliki problem. Dokica i ovdje ima rješenje. Mir je moj džir. Dobro poznati već ovaj slogan i projekt koji se provodi četvrtu godinu. Pa da, problem nasilja među vršnjacima je, nažalost, isto prilično ukorijenjen, ne samo kod nas, nego na globalnoj razini, kako čujem i od nekih drugih kolega koji se bave ovom tematikom. Zato je Dokica zapravo i pokrenula taj projekt kojim evo nastoji u našoj lokalnoj zajednici progovoriti o ovoj važnoj temi. Tijekom proteklog mjeseca provedene su edukacije sa učenicima srednjih škola, i to iz 4 srednje škole koji su naši partneri na projektu, tako da je negdje oko 500 učenika od 1. do 4. razreda srednje škole moglo kroz 2 sata školska čuti nešto više o vršnjačkom nasilju, vrstama vršnjačkog nasilja, posljedicama i uzrocima, a isto tako naučiti i kako izgleda nenasilna komunikacija. To nekako svi zaboravimo. Da, moram izraziti veliko zadovoljstvo zapravo povratnim informacijama. Evaluacije su pokazale da učenici, a Dokica to radi, naravno trudimo se raditi na kreativan način i koristiti inovativne pristupe i metode u radu, tako da je ta 2 školska sata koja smo proveli s njima zapravo sadržavale nekoliko vrsta različitih aktivnosti koje su ponudile i rad u paru, i grupni rad, i iznošene mišljenja, pa malo nekakav video sadržaj koji bi ih potaknuo malo na promišljanje, pa do različitih zapravo i igara uloga. I sa mnom su provodile 2 absolventice psihologinje.
I ono što smo uvidjeli nakon povratnih informacija da mladi žele učiti o ovoj temi i da vole učiti na način gdje mogu izraziti svoje mišljenje. Tako da to je ono što zapravo Dokica i kroz niz dugih godina promovira, pravo djeteta na participaciju i iznošenje mišljenja. Kad stvorite jednu ugodnu, poticajnu, motivirajuću atmosferu u kojoj želimo djecu naučiti nekim važnim temama, vrijednostima i tom osobnom i socijalnom razvoju koji je izuzetno važan, a mislim da je strašno deficitarno u našem odgojno-obrazovnom sustavu, kad pronađete, ja bih rekla, onako jedan super ključ na koji možete doprijeti do njih, onda je zapravo to fascinantno kako i brzo možete doći do nekih rezultata. Više od 80% učenika koji su sudjelovali na ovim radionicama na pitanje hoćete li nešto od naučenog na radionicama koristiti u budućem životu su rekli da hoće. Jako lijepo. Pozitivnih pomaka ima. Djeca još i slušaju što je s roditeljima. Evo, vi radite znači i s djecom i s roditeljima. Nije samo nasilje jedina tema, ali evo sad kad smo se dotakli toga, koliko oni slušaju, koliko je njih teško informirati, educirati i otvoriti im oči. Evo, zapravo moram priznati da sam ugodno iznenađena nekim promjenama koje uočavam danas. Spomenula sam da naše savjetovalište već radi određeni niz godina, međutim ono što uočavam unazad recimo 2 godine da je sve više roditelja koji se samo inicijativno javljaju zbog potrebe za nekom dodatnom podrškom u odgoju, u nošenju s nekim izazovima. Dakle, nemaju potrebu samo uključiti dijete i rješavati aktualne teškoće, nego zapravo i oni žele raditi na sebi, što svakako pohvaljujem. Da, treba ići korak s vremenom. Tako je. Odgoj jednak prije 50 godina, 20 i sada. A izazovi su, pretpostavljam, sve brojniji i brojniji. Tako je. Znači, ovo moderno vrijeme zapravo nosi neke nove izazove i mi zapravo zajedno tražimo načine kako se s tim izazovima nositi. Pa sam htjela pitati koliko je vama teško to sve pratiti? Ono što stalno naglašavamo i što je nama zapravo važno u stručnom timu je kontinuirano se educirati i zapravo pratiti sve te nove trendove koji nam dolaze, tako da bi zapravo i mi bili u korak s vremenom i zapravo na neki način najbolje mogli popratiti sve što donosi i educirati roditelje. A može li se svaki problem, svaka poteškoća riješiti? Dakle, ono što je uvijek prvi korak je prepoznati da se nešto aktualno odvija i prepoznati trenutak kad nam je stručna pomoć potrebna. I kažem, ono što primjećujem je da sve više ljudi zapravo taj prvi korak čini. A sad ćemo se prebaciti na jednu drugu temu, odnosno malo ćemo otići do Italije, do Rima. Što se tamo događalo? Pa evo, imala sam čast, moram reći čast i veliko zadovoljstvo, sudjelovala na jednom velikom događaju. Čast mi je pripala na temelju poziva glavne organizatorice, zapravo i osnivačice takozvanog WEF-a, Women Economic Forum. Priča je krenula od zapravo suradnje s jednom izuzetnom ženom, zove se doktorica Hind Bouhia, koja je bila moja mentorica. Ja sam sudjelovala 2022. krajem 2021. na 2022. u jednom mastermindu u kojem sam upoznala ovu izuzetnu ženu koja je zapravo pokretačica jednog masterminda edukacije za osnaživanje žena u profesionalnom svijetu. Dakle, radilo se o mogućnosti da sudjelujem zajedno sa ženama iz drugih dijelova svijeta na ovoj edukaciji osnaživanja liderstva. Nedugo nakon toga me ona predložila predsjednici jedne velike globalne mreže koja se zove G100, koja okuplja žene liderice iz cijelog svijeta, i ona me zapravo nominirala za country chair, se to zove, za Hrvatsku u području poduzetništva kao socijalnu poduzetnicu i aktivisticu za dječja prava. I evo, ja sam nedugo nakon toga bila čak dobila poziv za WEF u Indiji prvobitno, ali nisam mogla ići. I sada, pošto je bilo u Italiji, nama blizu, lokacijski relativno, sam odlučila otići. To je bio 101. izdanje takozvanog ženskog ekonomskog foruma koji se održava u Rimu i koji je okupio 200 delegata iz cijelog svijeta. Moram reći da sam oduševljena zapravo ovom konferencijom. Aktivnosti su se održavale na
jednom prestižnom sveučilištu Luiz u Rimu i imala sam priliku slušati vrlo važne dionike koji su govorili o rodnoj ravnopravnosti, osnaživanju i utjecaju zapravo ženskog liderstva. Isto tako sam imala priliku zajedno sa ostalim delegatima posjetiti predsjednika Italije. I u sve to moram naglasiti da sam imala evo i osobni susret sa doktoricom Harben Arora Rai, koja je osnivačica VEF-a. Ona je inače jedna izuzetna žena iz Indije koja je pokretačica brojnih mreža, besplatnih mreža koje imaju za cilj zapravo promicati vrijednosti, društvene vrijednosti i vrijednosti osnaživanja žena. I susret s njom će mi zaista ostati u dubokom sjećanju. Žena nevjerojatne energije koja doista isijava ono mir i ljubav i koja je evo zajedno s nama kad sam ju zapravo prišla i čestitala na ovom događaju, nekako uvijek govori to smo mi sve zajedno, mi smo sve zajedno. Jel? Tako ne pripisuje da, samo sebi da, zasluge. Da, to je jedna, ja mogu reći evo da sam ušla, da, između ostalog moram spomenuti da je ona proglašena kao žena sa velikim ugledom među 100 najuglednijih osoba na svijetu. Može se pronaći na internetu jako puno informacija o njenom radu, da sad koga bude zanimalo, tako je. Bila mi je čast upoznati ju, a isto tako moram reći da sam upoznala predivne, snažne žene iz Washingtona, iz Španjolske, iz Kuvajta, iz Italije, iz Crne Gore. Ja sam bila jedna od dva delegata iz Hrvatske, a jedina je iz naše županije. I evo moram zapravo zahvaliti, ovaj dolazak je pomogla Osječko-baranjska županija. Tako znači, cijeli svijet se zapravo okupio, možemo reći, u Rimu tih dana, no kad se usporedimo, gdje je Hrvatska po ovom pitanju u odnosu na druge zemlje? Pa evo ovako, s obzirom da sam sad imala priliku sudjelovati na ovakvoj jednoj velikoj konferenciji na visokom nivou gdje su bili visoki dužnosnici i predstavnici velikih međunarodnih organizacija, ja moram reći da malo kaskamo i kad je riječ o ženskom liderstvu. Ono što sam kratko uspjela razgovarati s kolegicama iz Crne Gore i nedavno sam upoznala još jednu ženu iz Srbije, zapravo sad kod nas tek stasaju mreže žena liderica i žena poduzetnica, tako da je to još prilično u povojima. Inače, sada je trend u svijetu i jako se osnažuje žensko liderstvo. Ono što smo mi žene pričale sada nekoliko dana družeći se i u neformalnom okruženju je zapravo da, evo bez uvrede muškoj populaciji, pričali smo o tome koliko žena kao liderica zapravo ima puno veću razinu te neke emocionalne pismenosti i složili smo se da su žene na čelu da ne bi bilo ratova i da uopće ne možemo zamisliti jednu ženu kao nekakvu diktatoricu koja nalaže, ne znam, nekakve ratove ili sukobe. Istraživanja su pokazala da žene kao vođe su izuzetno dobre. To ne znači da ne trebamo i članove muške populacije. Ipak mi propagiramo ravnopravnost. Da, tako, evo i u Italiji sam imala prilike vidjeti zapravo da počinju sve više žena dolaziti na čelo velikih organizacija i smatra se da je to jedan veliki napredak u civilizaciji. To je jako lijepo. S jedne strane žene liderica, a nažalost i realnost s druge strane, žene su i dalje najčešće žrtve nasilja. Tako je, to isto trebamo progovarati i mijenjati. Tako je. Kada govorimo zapravo o žrtvama nasilja obitelji, dalje je veći broj žena evidentirano, što zapravo ne znamo kako je zaista na terenu, sukladno onom što sam zapravo govorila, koliko je i dalje neprijavljenih slučajeva obiteljskog nasilja. Ali evo, kao što znamo i čujemo, žene zapravo sve mogu, puno toga mogu, tako da treba se samo ohrabriti i zbiti redove. Dokica jako puno, evo, čuli smo, radi puno aktivnosti, blagdani su pred vratima. Hoće li biti predaha ili nastavljati dalje sa svojim projektima? Pa moramo se i mi malo nekad odmoriti.
Naravno, čeka nas nova godina u kojoj će Dokica malo krenuti putem jedne transformacije. Evo, kratko da kažem da će Dokica uz projekte koje provodi krenuti putem gospodarskih djelatnosti. To znači da ćemo dio naših usluga provoditi kao gospodarsku djelatnost. Činjenica je da je jako teško biti održiv i nažalost ne možemo računati samo na projekte, nije to samo problem Dokice, to je općenito problem svih udruga. Dakle, mi trenutno imamo ugovore o provedbi projekta sa Ministarstvom rada, koje je zapravo, ajmo reći, neko naše resorno ministarstvo iz kojeg crpimo financijsku podršku za usluge koje provodimo. Isto tako smo dobili ugovor o pružanju usluga. Međutim, financijska održivost je moguća jedino uz pokretanje novih nekih resursa za samofinanciranje, tako da će Dokica nuditi dio usluga i kroz, kao što sam rekla, gospodarske usluge. Uvijek ćemo raditi za one koji nemaju, ali da bismo opstali i razvijali se, ponudit ćemo usluge na tržištu kao što to rade i brojni drugi pružatelji socijalnih usluga. Ali naglasak savjetovalište za žrtve nasilja obitelji i djecu u Osijeku i Belom Manastiru i dalje besplatno. Tako je. Kao što sam naglasila, dio je projekta i sve usluge, uključujući i individualne i grupne, su za korisnike besplatne. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, pratili ste Otvoreni studio. Ostanite i dalje uz program Slavonske televizije. Doviđenja.